Promet robe u trgovini na malo u Srbiji je u prošloj godini u odnosu na 2019. veći u tekućim cenama za 3,9%, a u stalnim cenama za 4,3%, objavio je Republički zavod za statistiku. Industrijska proizvodnja u Srbiji porasla je u decembru za 4,1% na godišnjem nivou, dok je u odnosu na godišnji prosek u 2019. godini bila veća za 9,8%. Ako je suditi po najnovim podacima, svaki drugi kredit privrednika koji je podignut u trećem kvartalu prošle godine bio je za održavanje tekuće likvidnosti, dok je nivo zaduživanja za nove investicije značajno smanjen. Tako se učešće investicionih kredita u novo odobrenim svelo u ovom periodu na 25%, dok su čak 61% kreditnih linija bile namenjene za likvidnosti obrtna sredstva. Na proleće Divčibare će imati 200 novih apartmana. Ipak jedan nerešen problem može postati ekološka katastrofa. Zbog nepostojanja kanalizacione mreže, svaki objekat može imati samo septičke jame koje može da prazni samo jedna cisterna koju Valjevo ima. Interesovanje investitora za gradnju na Divčibarama, koje posljednje dve godine doživljava pravi turistički bum, ne prestaje. Zahtevi za gradnju, kako potvrđuju u gradskoj upravi u Valjevu, neprestano stižu, a dozvole se izdaju shodno postojećim urbanističkim uslovima i propisima. Dinar danas vredi prema evru približno isto kao u četvrtak i zvanični srednji kurs iznosi 117,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. U Nemačkoj trenutno nema talasa stečajeva zbog uticaja pandemije koronavirusa, suspendovanje zakonske obaveze za podnošenje zahteva za stečaj zbog insolventnosti i podrška likvidnosti koju su preduzećima pružile savezna i vlade pojedinačnih nemačkih država, za sada su otklonile tu pretnju, prema najnovijim procenama instituta IFO. Kao rezultat pada korporativne dobiti prošle godine, trebalo je da neizmirena potraživanja iznose skoro 120 milijardi evra.